Na kraju trogodišnjeg projekta realizovanog od strane Ministarstva zdravlja i kompanije ROSA, otvorena je 20. škola roditeljstva i to u Niškom domu zdravlja. Lekari napominju da će to biti logičan nastavak programa psihofizičke pripreme za trudnice koji je do sada uspešno održavan u Nišu. I mi smo u ovoj godini, u prošloj godini imali negde oko 800 prolaznika koje su uspešno završile kasnije porođajem. I u ovoj godini planiramo da taj broj bude oko 900. Videli ste prema broju sedišta da je to planirana grupa 6 trudnica i zajedno sa svojim supruzima. Imamo 3 do 5 grupa u toku dana. Sa trudnicama će raditi članovi stručnog tima, pedijatar, ginekolog, stomatolog i patronažne sestre, koji su prošli akreditovanu obuku Gradskog zavoda za javno zdravlje, a koje je u skladu sa najsavremenijim standardima u toj oblasti. Već 5000 roditelja dobilo je savete u ovoj školi roditeljstva, ne samo u ovoj, već u mreži škola roditeljstva, već tako možemo da kažemo, obzirom da ih ima 20. Pridružili su nam se i građani. Građani su prepoznali potrebu da zajedno uradimo jednu dobru stvar. Škole roditeljstva su samo jedan u nizu projekata za podršku porodici koji Ministarstvo zdravlja sprovodi u saradnji sa kompanijom ROSA. Tako da smo dočekani otvorenih ruku u svim domovima zdravlja, imamo izuzetno dobru saradnju sa svim timovima. Partner na projektu je Gradska opština Medijana, koja je ovu godinu proglasila godinom borbe protiv bele kuge. Ono što gradska opština čini za svoje sugrađane jeste da izdvaja za svaku trećerođenu bebu 120.000 dinara, za svaku prvorođenu bebu 10.000 dinara, zatim 20 bračnih parova bez dece lečimo od steriliteta, odnosno finansiramo 200.000 dinara svaki pokušaj. Ono što je bitno da kažemo da nema ograničenja što se tiče pokušaja, što se tiče broja godina, da li će to biti u zemlji ili inostranstvu, apsolutno ne postoje nikakvi uslovi. Također se trudimo da našim mladim mamama obezbedimo popuste. Dosta smo kontaktirali 40 društveno odgovornih kompanija i firmi sa teritorije naše gradske opštine i sa teritorije čitavog grada. Napravili smo kartice popusta, Medijana za bebu više. Kroz predavanja, vežbe i radionice u renoviranom prostoru Doma zdravlja, budući roditelji imaće priliku da dobiju stručne savete o toku trudnoće, značaju dojenja, pravilnoj ishrani trudnica i beba, porođaju i nezi bebe, kao i odgovore na ostala pitanja i nedoumice.